Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom dana 3. novembra 2023. godine u petak na području grada Tuzla u naseljima Horozovina, Parači, Gornje Hrasno, Donje Hrasno i Čifluk u vremenu od 8.30 do 15 sati i 30 minuta. U ulicama Džindić Mahala, Borić, Ludviga Kube u vremenu od 13 do 15 sati i 30 minuta. U dijelu nasilja Ljepunice u vremenu od 8.30 do 13 sati. Grada Srebrenik u ulicama 1. Srebreničke brigade, Bosanskih branilaca, Teritorijalne odbrane 92 i Ivana Markovića Irca u vremenu od 9 do 13 sati.